U 14. kolu druge mnuške lige grupa B košarkaši Pirota su na gostovanju Aleksincu savladali ekipu Napretka sa 75-62. Najbolji i najefikasniji u našem timu bili su Filipović sa 17, Stepanović sa 14 i Vasić sa 13 poena i 13 skokova uz indeks uspešnosti 22. U narednom kolu košarkaški klub Pirot dočekuje ekipu BK iz Beograda. I pored sjajne igre, košarkašice gimnazijalac Tigra nisu uspjele da nanesu prvi poraz lideru prvenstva ekipi Imperium Basketa iz Leskovca. Gošće su posle produžetka pobedile sa 67-65, meč u regularnom toku završe nerešeno 61-61. Najefikasniji u našem timu bile su Nađa Đorđević sa 14 i Bratislav Ignjatović sa 13 poena. Drugi naš predstavnik u ovom takmičenju je ekipa ProBasketa, poražena je u Negotinu od ekipe Hajduk Veljka sa 84-47. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva regionalne lige Niš, ženski odbojkaški klub Pirot i u hali Kej savladao drugu ekipu niškog Studenta sa 3-0 u setovima i tako prvi deo sezone završio na drugom mestu. Na državnom prvenstvu plivanju za osobe sa invaliditetom koje je održano u Beogradu, u konkurenciji 63 takmičara predstavnici plivačkog kluba za osobe sa invaliditetom Pirot su osvojili 6 medalja. Stefan Ćirić je u kategoriji S14 osvojio zlato na 50 metara leđno, srebro na 100 metara prsno i bronzu na 50 metara prsno. Ivana Mitrović je u disciplini S7 osvojila bronzane medalje na 100 metara slobodno i 100 metara slobodno u apsolutnoj kategoriji, dok je Marko Kostić u kategoriji S14 osvojio bronzu na 50 metara leđno. Time su pirotski plivači koje trenira Stefan Veljković zaokružili izuzetno uspešnu sezonu.